Druga knjiga dnevnika, 26. poglavlje. Ozija vlada u početku dobro i srećno, ali se ponese srce njegovo zbog kađenja kažnjen gubom. Ovdje imamo jednog dobrog cara, ali interesantno je kako ljudi se lako ponesu i onda misle da on mogu da rade šta hoće, a ono u stvari ne može. Pa da vidimo. Tada sav narod Judin uze Oziju, kome beše 16 godina i zacariše ga na mesto oca njegova Amasije. On sazida Elat, povrati ga Judi, pošto car počinu kod otaca svojih. Oziji beše 16 godina kada se zacari i carova 52 godine. Dakle, baš je dugo vladao u Jerusalimu i materi mu beše ime Jeholija iz Jerusalima. I on činjaše ono što je pravo pred Ahajahom, sasvim kako je činio Amasija otac njegov. Interesantno da dva cara, onako u kontinuitetu jedan za drugim, čine dobro. I tražeše Boga dokle živ beše Zaharija, koji razumevaše vizije Božje, i dokle god tražaše Ahajaha, davaše mu sreću Boga. Dakle, tražiše Boga dokle je živ bio Zaharija prorok, imamo knjigu proroka Zaharije, koji razumevaše vizije Božje, i dokle god tražeše Ahajaha, Bog mu je davao sreću. Jednostavno, Boga je blagosiljao i sve ono što je činio, bilo je prilično blagosloveno. Jer izašav vojevaše s Filistejima i obori zidove Gatu i zidove Javni i zidove Azotu i sazida gradeve u zemlji Azotskoj i po Filistejima. Dakle, ovaj je pojas Gaze, ili kako ovdje kaže Gat, taj pojas Gaze, on je, dakle, car Ozija je uspio da to sve stavi pod svoju upravu u ono vreme. I Bog mu pomože protiv Filisteja i protiv Arapa koji življahu u Gurvalu i protiv Maonaca. A Amonci davahu dare Oziji i raznese se ime njegovo od Egipta jer se osili veoma. Dakle, pošto je slušao glas Božji, hramska služba je funkcionisala i sve što je radio, Bog mu je davao da ide u napredak. Dakle, bio je blagosloven u svim poslovima koje je radio, čak je i uspeo kao u vreme Davida da Filisteje totalno pokori. Međutim, interesantno je to kada čovjek dostigne određen stepen, onda se njegovo srce ponese i onda ide tres dole pravo na nos. I sazida Ozija kule u Jerusalimu, na vratima na uglu i na vratima u dolu i na uglu i utvrdi ih, i sazida u pustinji kule i iskopa mnogo studenaca, dakle tih rezervoara, jer imaše mnogo stoke i u dolinama i u ravnicama i ratara i vinogradara po brdima i na Karmilu, jer mu mila beše poljska radnja. Dakle, voleo je poljoprivredu, pa je sve što je moglo da se obrađuje, sva zemlja je bila obrađivana, bilo je mnogo vinograda, napravio je mnoge, iskopao je mnoge izvore vodene, bazene da se navodnjava, da to bude kao edenski vrt. I Izrael je u vreme Ozijine vladavine, ne samo u tom vojnom pogledu zidanja utvrđenih gradova, zatim uništenje iskonskih neprijatelja njihovih kao što su bili Filisteji, nego je i učinio da to bude sve plodno, da to bude kao edemski vrt. Suštinski je tako bilo, navodnjavalo se, zalivalo se, i pošto je to zemlja gde nema previše padavina, onda to preko leta izgori, ali pošto imao puno stoke, pošto je voleo sve to, on je dao da to sve funkcioniše. I danas je suštini Izrael, dok nije počeo sa ovaj haos, isto to napravio. Dakle, oni su ozelenili pustaru koja je bila tamo, jer ovi što su bili pre njih, oni nisu ništa radili. To je samo ladovina i ležarina, ali Izraelci su bili vredni i u vreme Ozije isto bilo. Kaže, imaše Ozija ubojitu vojsku koja ideše u rat
u četama brojem kako ih izbroji Jeilo, pisar i Masija, upravitelj pod upravom Hananije, vojvode careva. I svega na broj bijaše glavara domova otačkih hrabrih junaka 2600. Dakle, oni koji su bili zapovednici, a pod njihovom rukom stajaše vojska od 307.500 hrabrih vojnika da pomožu caru protiv neprijatelja. Dakle, to je bila jedna respektabilna vojska koju je, s obzirom da je Juda, to je otprilike teritorija kao jedna mala opština u Srbiji. Dakle, to ne predstavlja, ne znam, nešto šta veliko, ali ih je bilo mnogo i bili su vrlo opasni, niko se ni baš nije hteo kačiti sa njima, jer bi dobio punjušci, sigurno. I načini Ozija svoj vojsci štitove i koplja i šlemove i oklope i lukove i kamenje za praćke i načini u Jerusalimu borbene sprave, dakle, bacače plamena, imao je svo moguće oružje koje u ono vreme postojalo i on je izmišljao mnoge sprave. I načini u Jerusalimu bojne sprave vrlo vešto izmišljene da stoje na kulama i na uglovima, da među strele veliko kamenje i raznese se ime njegovo daleko, jer mu u svemu divno pomagaše Bog dokle ne osvili. Dakle, Bog je bio sa njim i niko se u vreme Ozije nije usudio da napadne Judu. Iako je bila mala, dakle, to je vrlo mali geografski prostor, ali Bog je bio sa njima i tu nije bilo nikakve mogućnosti da ih neko napadne. Iako bi se to desilo, taj bi verovatno svi bili pogubljeni. Ali, kaže tekst 16. stih, kada osili, ponese se srce njegovo, te se pokvari i sagreši Ahajahu Bogu svojemu, jer uđe u hram Božji da kadi na oltaru kadionom. Dakle, poneo se, ušao u hram da kadi na oltaru kadionom i za njim uđe Azarija sveštenik i s njim 80 sveštenika Božjih hrabrih ljudi i opirali su se caru Oziji govoreći: nije tvoje, Ozija, kaditi u Ahajahu, nego sveštenika sinova Aronovih koji su posvećeni da kade, izađi svetinje jer si zgrešio i nećete biti na čast pred Ahajahom Bogom. On je mislio: ma šta sveštenici, šta, ma ja ću da kadim. To je ono kad neko misli da je nezamenjiv i da može da radi sve i da je supermen, i to je Ozija nekako pomislio u svojoj glavi da on može da bude i sveštenik. Kakve to veze ime, stavim kad u kandilo i stanem tamo pred kadioni oltar i ja sad tamo mećem kad, zapravo nije kandilo nego na kadioni oltar, i sad se on moli i sad on izigrava sveštenika. I onda mu sveštenici kažu: izlazi napolje, to ne smeš da radiš, on to neće da sluša. Tada se, kaže, raznevi Ozija držeći u ruci kadionicu, jer je imao očito tu kadionicu, i kada se gnjeviše na sveštenike, izađe mu guba na čelu pred svim sveštenicima u domu Božjem kod oltara kadionoga. I pogleda ga Azarija, poglavar sveštenički, i sve sveštenici, on gubav na čelu, i brže ga izvedoše napolje, a i sam pohite da iziđe jer ga Ahajah udari. I osta car Ozija gubav do smrti svoje i sedješe odvojenom domu gubav, jer bi odlučen od doma Božjega, a Joatam, sin njegov, upravljaše domom carevijem i suđaše narodu u zemlji. A ostala dela Ozijina prva i posljednja zapisao je prorok Isaija, sin Amosov, i počinu Ozija kod otaca svojih i pogreboše ga kod otaca njegovih u grobnom polju carskom i rekoše: gubovje, i zacari se na njegovo mesto Joatam, sin njegov. Eto, nevjerovatno. On je tamo išao, pobedio neku vojsku i onda se nameračio na cara egipatskog, njegov otac, i ovi ga ubije, a nije trebao da ratuje s njim, niti ga je Bog poslao da to obavi. Ovaj Bog ga blagoslovio u svemu i na kraju mu bilo to malo, nego hteo da bude i sveštenik i da ide i da kadi. Najverovatno, i onda ga Bog kažnjava nevjerovatnom kaznom zato što nije poslušao glas njegov, uprkos svim blagoslovima koje je Bog stavio na njega.
Vrlo je važno da kada nas Bog blagosilja i kada nam daje napredak u svemu što činimo svojom rukom, da shvatimo da nije to ništa naša zasluga, a mnogi misle da je to njihova zasluga i njihova mudrost, nego da je to sve dar Božji, jer ako to ne shvatimo na vreme, može se desiti isto što se desilo Ozi, da nam se ponese srce i kada se to desi, to se desilo i Satani pa je zbačen ovdje na zemlju i svaki put kad se to desi, to je apsolutno totalni pad. I zato je važno čuvati se ponosa, čuvati se da ne mislimo da smo mi nešto posebno, mi smo samo obična prašina koju Bog koristi u određenom trenutku na slavu njegovog imena. I ako ne damo slavu Bogu, onda ćemo jednostavno sve promašiti, baš kao što je on sve promašio. Iako je bio blagosloven, ipak je promašio svoj život i životni put. Veliki silni naš stvoritelju, tebi neka je hvala što imamo ovakve opise, što ništa nije našminkano u tvojoj svetoj reči da bi izgledalo dobro, nego zato što je sve brutalno onako kako jeste. I ti nas blagoslovi da izvučemo pouke iz Ozijinog života, života blagostanja i života prokletstva i da ne napravimo istu grešku koju je on napravio, da se ne ponesemo u srcu svom, da mislimo da smo mi nešto posebno, jer će nam guba izaći na čelo, jer ćeš nas odlučiti od doma Izraelova i od sebe samoga. Zato nas ti blagoslovi da nikada ne napravimo tu grešku koju sam Satana napravio kraj tvog prestola. A tebi neka je sva zahvalnost, sila, moć, čast na svemu, u Hristovo ime večno. Amin. Lijep pozdrav svima.